Mi smo organizacijom jednog festivala, to je prvi put ove godine, festival pod nazivom Šankanje, koji će se održati u periodu od 15. do 18. decembra, pokušali da turističku sezonu, odnosno zapravo početak zimske turističke sezone, izmestimo i pomerimo za koju nedelju ili dan unapred. Sam festival Šankanje je koncipiran tako da se u trodnevnom druženju na Zlatiboru organizuje niz aktivnosti i manifestacija. Centralni događaj će biti koncerti koji će biti održani u sportskoj hali Vajtaj na samom Zlatiboru. Otvaranje festivala je predviđeno za 15. decembar na Kraljevom trgu, dok će 16. sa početkom u 22 časa u sportskoj hali Vajtaj na Zlatiboru nastupiti Nataša Bekvalac. Pored Nataše Bekvalac biće još niz atraktivnih izvođača i koncerata. Sve to sam festival prate celodnevna druženja, kako na Kraljevom trgu, organizovani izleti do lokaliteta i atrakcija u okolini Zlatibora i poseta nekim samim atrakcijama na samom Zlatiboru.